U Bosni i Hercegovini se umjesto stambenih objekata počinju graditi starački domovi. Prema najnovijoj statistici, u našoj zemlji će u narednih 20 godina živjeti preko 40% populacije starije od 60 godina, što Bosnu i Hercegovinu svrstava u zemlju staraca. Kako bi se spremili za ovu katastrofu, vlada Federacije Bosne i Hercegovine je odlučila poduzeti konkretne korake. Smatram da trebamo početi razmišljati kako da se suočimo sa tim problemom te da pripremimo svu potrebnu infrastrukturu za narednih 20 godina. Ne smije nas ta kriza uhvatiti nespremne i moramo osigurati sugrađane koji odluče da ostanu ovdje. Od toga da zadržimo mlade nema ništa, ali možemo starima obezbijediti sve preduslove za novo doba. Pozvali smo i predstavnike Republike Srpske koji su se složili sa našim prijedlozima. Istakao je premijer federacije Fadil Novalić. Oba entiteta će krenuti u masovnu izgradnju staračkih domova kako bi sve buduće penzionere pripremili za novu eru Bosne i Hercegovine. Plan je da ne gradimo više stanove jer realno neće biti nikoga da ih kupi. Za buduće penzionere ćemo izgraditi dovoljan broj staračkih domova koje ćemo mi finansirati, tako da neće morati da brinu o bilo čemu kada ih tamo smjestimo. Imat će 3 obroka, njegovateljice, TV, sve što im treba i neće morati potrošiti ni marku. To ćemo finansirati tako što ćemo im oduzeti penzije i taj novac preusmjeriti u domove. Ali bože moj, svakako neće ovdje imati unuke da im daju džeparac, dodao je Novalić. Projekat će započeti naredne godine, a rok za završavanje radova je mart 2044.